Danima unazad broj aktivnih slučajeva kretao se oko 1400. Danas je taj broj konačno počeo da opada. Iako već nekoliko dana unazad imamo blagi pad obolelih od virusa korona, visok broj aktivnih je posljedica dugog trajanja oporavka COVID pozitivnih pacijenata. Ohrabrujuća je vest da je u bolnici duplo manje pacijenata nego prethodne nedelje, a broj aktivnih danas iznosi 1353. To znači da se polako stabilizuje epidemiološka situacija u Kikindi, a dnevno registrujemo oko 20 novoobolelih. Pada broj prvih pregleda u COVID ambulantama, ali zato raste broj kontrolnih pregleda, što je za očekivati, zato što se sve veći broj sugrađana oporavlja. Danas je hospitalizovano 22 pacijenta u opštoj bolnici Kikinda, starosti od 37 do 92 godine, a jedna sugrađanka je na neinvazivnoj ventilaciji. Ona je 1953. godište, ali sigurno je sa komorbiditetima. U subotu 26. decembra započeta je vakcinacija sa 80 doza Pfizerove vakcine u Severnom Banatu i to u Kanjiži. Za početak imunizacije izabrano je ovo mesto jer u toj opštini nije bilo obolelih u staračkim domovima i broj aktivnih slučajeva je najniži u Severnom Banatu. Vakcinisali smo 75 korisnika i zaposlenih u domovima za stare u Kanjiži. Vakcinisan je državni i privatni dom za stare. Vakcinacija je protekla u sasvim bez ikakvih komplikacija i svi korisnici se dobro osjećaju. Načelnica Centra za prevenciju i kontrolu bolesti Zavoda za javno zdravlje, doktorka Tatjana Pecarski, čestitala je sugrađanima predstojeći praznik i apelovala na sugrađane da poštuju preporučene mere. Na konstataciju novinara da okupljanja sigurno neće izostati, doktorka Pecarski izrazila je očekivanje da će građani ipak biti oprezni. Znamo da je dosta ljudi preležalo COVID. Socijalni kontakti ne mogu u potpunosti da stanu, svi se mi družimo sa nekim krugom ljudi sa kojima smo svakodnevno u kontaktu. Naravno, ako ne budemo sami za novu godinu, znači ako budemo odlučili da se družimo, neka to budu oni naši prijatelji sa kojima smo stalno u kontaktu i oni koji su do sada preležali COVID i već imaju antitela. U Srbiji još nije izolovano prisustvo sezonskog gripa, a vakcinacija i dalje traje. Za vakcinaciju nikad nije kasno. Tako da svi oni koji žele da se vakcinišu protiv gripa mogu da se vakcinišu, vakcina ima, vakcine su stigle i Vaxigrip Tetra i Torvax Flu, tako da svi oni koji žele da se vakcinišu mogu da se jave svojim izabranim lekarima i da prime zaštitu protiv virusa gripa. Danas je u Srbiju stigao prvi kontingent ruske vakcine protiv koronavirusa Sputnik 5 od 2400 doza, a vakcinacija sa njom mogla bi da počne kada bude prošla neophodnu proceduru u Agenciji za lekove i na Institutu Torlak.